يا أهل السنة الملتقى جنة شبابها الأمة الشارع منصورة. Smatra ga ljudstveni. Pa se onda dobro postavlja se ovdje pitanje. Znači o tome govorili su učenjaci. Svako živ izgovori ili izgovori u toku života bio originalni musliman ili ono primio islam pa izgovori šehadet. Izgovara ešhedu en la ilaha illa Allah Muhammeden abduhu ve rasul. Čije će to riječi vagati ovako? Odnosno, kogod izgovori, znači vagat ćemo. To je za nas, za sve nas, znači velika her. Da li nečija dva šehadeta imaju veću težinu, a nečija manju ili imaju uopšte težinu. O čemu onda ovdje riječ? Postavljamo se onda ovdje pitanje, o tome govori Ibn Kajim. Znači Ibn Kajim voli te ove, ovako ove teme, ove ovako malo ove zanimljive teme i pisao o, to, znači, o tome da u stvari nečije izgovaranje dva šehadeta sa uvjerenjem, sa poimanjem, sa imanom i tako dalje, da imaju svoju težinu, da od neko drugi to izgovori onako onako površno, ne razmišljaš, nema pojma, ni znači, ni ga interesi, ni živi po tome. Dok neko drugi kad to izgovori, sa objeđenjem, sa uvjerenjem, sa voljom i nastojanjem da to radi, to primijeni, doživljava i tako dalje, da to onda ima težinu svoju. Da te riječi mogu imati težinu. Dobro, glavno šejh Albani kaže, kada je naveo ovaj hadis, kaže, vo fil hadithi delilun. Kaže, u hadisu je dokaz, kaže, anel mizanu l'amal lehu kifetan, mušahidetan. Kaže, dokaz da je mizan, vaga sa kojom će se vaga, dijela ima dva tasa, koja će se vidjet. Kaže, anel amal, vo inkanet a'radan fe inha tuzen. Pa kaže, da dijela, kaže, da dijela koja se radi, da su ona, ja rad, ard, znači ona su neka, nešto što se može, ovaj, ard, djela su opis nečega. Neko, zamisli sad neko klanju, kako će vagat neki namaz? Znači, neko zapisali melice da si ti klanju u povodni. Znači, to je ard, to je opis tog djela. Klanju u povodni, zapisano klanju u povodni, taj dan. Kako će to vagat? Kaže, i tu će se vagat, da sklanju u povodni. Vagat će to. Kaže, vallahu ala kulli shay'in qadir, Allah džellešanu je, kaže, moćan da sve učini. Kaže, vadalike min aqaide, kaže, ovo poimanje, da će se ovako vagat. Znači, djela koja mnoga koja radimo, u stvari, jel, mi se razumijemo, djelo, recimo, ovaj, neko djelo koje ima svoju ovaj, težinu, može se bukvalno vagat na vagi. Ali nešto se nemaš vagat, to opet sam da si radio, da si razmišljao pozitivno, Allah džellešanu je dobro djelo. Lijepo mišljenje, Allah džellešanu. Međutim, kako to sve izvagati? Allah džellešanu moćan u svemu i za sve. Uglavnom, odak ide ehlu sunne, kao što kaže šejh Albani, kaže, vadalike min aqaide ehlu sunne, kaže, vel ahadith fi dalike mutedafire ilem tekun mutevatire. Kaže, odak ide ehlu sunne, da vjeruju da će biti vaga na sunnji dan, bukvalno vaga, ko će imati dva tasa, koji će izvagati dobra djela. I kaže, hadisa u tom kontekstu je mnoštvo, kaže mu tadafre, znači velik broj hadisa po tom kontekstu ima. I kaže, ako nisu čak dostali stepen mutevatir hadisa. Dobro.